I sada 34-30. Eto. Ovde 33-23, sada 34-30. Mandarić. Jović. Dedović, pa Bukva. Pokušava Bukva, zaustavlja ga Međić. 9 metara. Dedović, pa Mandarić. Đurković to zatvorio na vrijeme. Evo sada Jović pokušao. Lopta dirala nekoga u bloku i dalje imamo napad, ali pasivno. Moramo to brzo izvesti. Mandarić, evo, suci pokazuju pasivno. Nisu nam dozvolili da pokušamo šutirati. Pucelj. Za Međića. Šehović brani. Šta sada suci sviraju? 2 minute. 2 minute Mandariću. Ovo svakako nije trebalo. Sada su suci pokazali svu svoju veličinu i naklonost Sarajevskoj bosi. 2 minute kazne Mandarić i 7 metara, 6. po redu, 7. za rukometaše Bosne. Buljugija i Šehović. Brani Šehović! Brani Šehović, svaka čast Šehoviću! 8. odbrana! To nam je trebalo. Šehović, njegova 8. odbrana, to je trebalo da se ponovo vratimo u igru. Imamo igrača manje, ali svakako ova odbrana zlata vrijedi. Grbić, Bukva, Jović, Delić i Bajin su trenutno na parketu. Naravno je Šehović. Bajin, sada Bukva neoprezno prema Bajinu. Ukrao tu loptu, Pucelj brzo izvode. Ovaj prekršaj Sirćo. Postiže Sirćo. Svoj prvi pogodak. 34-31. Dramatičnu završnicu ćemo gledati ovdje u gradskoj dvorani Mirsad Hurić. 57. minut u toku. Šta sada suci dozvoljavaju? Sudijski par Šatorđija Pandžić. Evo sada u zadnjim minutama susreta oštetili su nas. Sa ove 2-3 svoje sudijske odluke oštetili su rukometaše Gorašta. Rezultat 34-31. U toku 57. minut susreta. Traži se ovdje podrška navijača. Svakako da ona treba. Delić za Dedovića. Bukva. Jović. E sada suci sviraju probijanje Jović. E sada sreća Jaškić. Nije ovu loptu primio. Tehnička pogreška za Jaškića. Istekla je 57. minuta susreta. Manje od 3 minute do kraja. Delić. Za Buku. Treba nam taj pogodak. Dedović. Jović. Delić. Silovito. Stativa. Šteta. Šteta. Žuri je sada rukometaši Sarajevske Bosne. Jaškić. Dedović to zatvorio, da vidimo. Đurković. Za Međića. Međić, 9 metara. Traži Bukva da se zaustavi vrijeme, da se obriše parket. Ništa suci, nastavlja se igra. Nadoveza, Međić, Šehović brani. 9. odbrana Šehovića.
I dalje rezultat na semaforu 34:31. Ističe 58. minut susreta. Tri gola prednosti i dvije minute do kraja susreta. Grbić, Delić, pokušaj Delića, solo, nikome ta lopta, ni Dedović, ni Bukva nisu to pratili. Brzo smo prokockali ovaj napad. Međić, Sirćo. Sirćo s 9 metara u blok, Jović direktno u lice. E, sada nam to nije trebalo. Nije nam sada trebalo. Silovito je Sirćo šutirao. Sada ovo direktno u lice Jović. Biće sve u redu sa Jovićem. Svaka čast za Jovića. Sjajno izdanje. 11 sjajnih pogodaka. Odlična igra i odbrani u napadu. Odmorić ipak malo Jović. Buljubašić je na terenu. Kompletni su rukometaši Goražda. Šta se sada desilo? Evo, opet rasprave za zapisničkim stolom. Čini mi se da vrijeme nije krenulo kada su suci označili početak. Nervoza je, naravno, nervoza je i na klupi muškog rukometnog kluba Goražde, ali i na klupi Sarajevske Bosne. Za Goražde velika pobjeda je ovo. Ako izdrži rukometaši do kraja. A za Sarajevsku Bosnu naravno veliki poraz. Sirćo. Zaustavio Buljubašić. Sjajno Buljubašić. Treba izdržati do kraja. Nadoveza. Postiže Nadoveza pogodak. Sjedmi njegov pogodak. U toku 59. minut susreta. 34:32. Dedović za Mandarića. Mandarić pokušava tu. Evo Grbića sada. 9 metara. Nema više. Niko ne smije preuzeti odgovornost na sebe. Veliki je zalog. Mandarić preuzeo odgovornost. Pogodio prečku. Žuri Jaškić na drugoj strani, sam Boljugija. Postiže Boljugija pogodak. Njegov drugi pogodak, 34:33. U toku je zadnji minut susreta. Još neki 40 sekundi do kraja. Goražde ima gol prednost. Mandarić za Dedovića. Da li ćemo uspjeti da postignemo pogodak? Ukoliko rukometaši Goraža postignu pogodak, sve će biti završeno. Ovako, još uvijek je neizvjesno. Mandarić, 9 metara. Na semaforu još 17 sekundi do kraja. Treba izdržati 17 sekundi. Bilo bi idealno postići pogodak, ali u svakom slučaju bilo bi dobro i zadržati i ovaj jedan gol prednosti. Dedović, Jović, Grbić! Prestup za Grbića, pokušava Grahovac. Vrijeme ide, 4 sekunde, Međić, kraj! I sada postigli su pogodak. Postigli su pogodak rukometaši Sarajevske Bosne sa zvukom sirene. 34:34. Izgorili su rukometaši Goražda ovom susretu. Imali smo 10 golova prednosti na 7 minuta prije kraja. Dramatično.